Spinalna mišićna atrofija je retka, ali progresivna i smrtonosna bolest. Ona se manifestuje postepenom, ali progresivnom atrofijom mišića, gubitkom osnovnih životnih funkcija kao što je hodanje, varenje hrane, gutanje i disanje. Screening na SMA je važan i sprovodi se odmah po rođenju. Ona je od suštinskog značaja za ishod lečenja spinalne mišićne atrofije. Sa testiranjem po rođenju se više neće gubiti vreme na postavljanje dijagnoze. Jako je važno, to je odluka da znači svako dete u porodilištu bude u ranom skriningu, da se radi SMA, to je spinalna mišićna atrofija, da tačno pojasnimo. Jako je bitno, cilj skrininga jeste da se bolest uhvati pre simptoma. Automatski terapiju koju će posle dobijati dete je mnogo efikasnija i lečenje mnogo, mnogo bolje. Tako da to sad ide preko RFZO i svako dete u našem porodilištu u Pančevu je podvrgnuto skriningu. Cilj je da se uradi rani skrining na spinalnu mišićnu distrofiju kod beba i veoma je važno i o ovoj temi treba govoriti jer pojedine majke su i odbile da bebi urade skrining. Jako je specifična populacija porodilja, tako da vi kao i za vakcinaciju prosto imate pravo da li želite ili ne. Mi pokušavamo naravno da nekako edukujemo majke i da ih savjetujemo da se taj skrining ipak radi. Neonatalni skrining novorođenčadi na spinalnu mišićnu atrofiju sada se radi o trošku države. Republički fond za zdravstveno osiguranje već izdvojio sredstva, a u Srbiji se godišnje otkrije oko 5 slučajeva SMA.